Omladinski klub Novog Bečeja početkom jula je raspisao konkurs za finansiranje omladinskih volonterskih projekata u Srednjobanatskom, Severnobanatskom i Severnobačkom okrugu s ciljem posticanja aktivizma i volonterizma mladih. Naime, u okviru programa Ministarstva omladine i sporta Mladi su zakon, Omladinski klub Novog Bečeja sprovodi projekat Resurs centar za Srednjobanatski, Severnobanatski i Severnobački okrug u okviru kog je raspisan i konkurs. Više o projektu i o tome kome je konkurs tačno namenjen objašnjava Goran Stančić, koordinator projekta. Projekat traje ukupno 5 meseci i podrazumeva pružanje finansijske podrške omladinskim volonterskim projektima na teritoriji prethodno odobranih grupa, odnosno reona. Pod omladinskim volonterskim projektima podrazumevaju se kratkoročne volonterske aktivnosti koje doprinose pozitivnim promenama u lokalnoj zajednici. Na ovom konkursu mogu da učestvuju udruženja mladih koje su upisane u jedinstvenu evidenciju Ministarstva omladine i sporta i neformalne grupe, s tim da neformalne grupe moraju da broje minimum 5 članova. To su đački parlamenti kao što su ili neke druge zajednice. Konkurs Omladinskog kluba Novog Beča jeste namenjen kreativnim mladim ljudima koji kroz svoje aktivno učešće i volontersko angažovanje žele da se u svojoj lokalnoj sredini bave nekom od tema iz sledećih oblasti. Oblasti u kojima mogu da konkurišu mladi u ovom projektu su uređenje javnih prostora u kojima mladi provode slobodno vreme ili drugih prostora od javnog interesa, zatim akcija zaštite životne sredine, na primer kampanje za skretanje pažnje na uočeni problem, akcije čišćenja, uređenja nekih javnih površina, zatim promovisanje međugeneracijske saradnje, neke od tih mogu budu radionice sa predškolcima, promocija razumevanja tolerancije i jednake šanse za sve mlade, gde se mogu uključiti manjinske etničke grupe. I sledeće jeste promovisanje zdravlja i bezbednih stilovi života, na primjer aktivnosti u prirodi, kampovanju, reproduktivnom zdravlju, prevencije vršnjačkog nasilja i sl. Organizacija IKT edukacija, informacijne komunikacijne tehnologije, to je aktivnosti usmerene ka višim vršnjacima i starijima i promovisanje solidarnosti i humanosti, to se misli na ugrožene grupe i osobe sa invaliditetom. Učesnici moraju da odaberu jednu od ovih oblasti kako bi mogli da konkurišu. Prvi krug konkursa traje do 18. jula 2017. godine. Kada kažemo prvi krug, šta to znači? To znači da svi mladi koji žele da učestvuju mogu da skinu obrazac sa sajta Omladinskog kluba Novog Bečeja, popune taj obrazac, pošalju svoju ideju i nakon toga komisija zaseda, odabira projekte i nakon toga mladi koji prođu taj prvi krug učestvuju u obuci. Znači, mi ovde ne finansiramo samo, pored toga što finansiramo omladinske volonterske projekte, odnosno udruženje mladih i neformalne grupe, mi ćemo njima pružiti i obuku, gde će oni moći na toj obuci da nauče da kvalitetnije pišu projekte, tako da posle tog prvog kruga 18. kada komisija odabere koji su to volonterski projekti, ljudi koji su poslali prijave bit će kontaktirani i doći će u Novi Bečej gde će biti dvodnevna obuka za pisanje projekta. Ta obuka će biti, mogu odmah da spomenem, 28. i 29. jula će se održati u Novom Bečeju i nakon te obuke učesnici će biti obučeni da bolje napišu svoju ideju i nakon toga će oni napisati projekat. Posle završenih, odnosno obučenih ljudi koji su napisali taj projekat, komisija zaseda i najbolje projekte odabira i 12. avgusta će biti objavljeni do 12. augusta će biti objavljeni na sajtu Omladinskog kluba, znači te finalni projekti, odnosno finalne ideje i ti koji budu objavljeni 12. augusta, jel bit će i finansirani. I nakon 12. augusta kreće se u realizaciju omladinskih volonterskih projekata. Vrednost jednog omladinskog volonterskog projekta može iznositi između 30 i 100 hiljada dinara, a ukupan iznos sredstava koji je opredeljen za ove namene je 600 hiljada dinara, napomenuo je Stančić. On je pozvao sve zainteresovane da se prijave na konkurs. Ja bih pozvao sve, u ova tri okruga pozvao bih sva udruženja mladih koja imaju dobru ideju, koja žele da se prijave da konkurišu ovim putem, kao i neformalne grupe koje imaju inicijativnost ka aktivizmu i volonterizmu da se prijave na konkurs i da konkurišu.
Popunjen obrazac za pisanje predloga ideja omladinskog volonterskog projekta pošaljite do 18. jula ove godine na e-mail adresu goran.kumene@gmail.com ili poštom na sljedeću adresu Omladinski klub Novog Bečeja, Maršala Tita 8, 23272 Novi Bečej, sa naznakom Mladi su zakon, prijava na konkurs.